Američki obaveštajac Scott Ritter analizirao je kakve sve slabosti ukrajinske vojske otkrivaju poverljivi podaci Pentagona. Očekuje se da će Ukrajinci uskoro iscrpiti svoje zalihe, a malo je nade da će na vreme postići značajnu sposobnost za ponovno snabdevanje kako bi se podržao raspored od kraja aprila do početka maja za pokretanje prolične ofanzive, uveren je Ritter. On kaže da su posljedice svih manjkavosti fatalne, i to ne samo za ukrajinsku nadu u proličnu kontraofanzivu, već i za vojni položaj Ukrajine. Ukrajinski zvaničnici izgledaju više nego srećni što vide Ukrajinu kako žrtvuje života još desetina hiljada vojnika u izgubljenom ratu, umjesto da podstaknu pregovore i rješenje sukoba koji bi bio neprijatan za Sjedinjene Države, NATO i Ukrajinu. Ritter također smatra da razotkrivanje malverzacija ukrajinskih zvaničnika u ovom trenutku predstavlja dobar potez. I ovdje možemo pronaći svrhu iz ovih curenja. Neko ko je upoznat sa podacima koji razotkrivaju laži američke vlade i njenih saveznika u NATO-u i ko veruje da bi, ako bi javnost bila upoznata sa ovim lažima, mogao da se izvrši pritisak da spreči bespotrebno žrtvovanje dodatnih života. Za podršku prolećnoj protiv ofanzivi, koja je od početka osuđena na propast, zaključuje Ritter.